Riječ je o obuci medicinskog osoblja iz Istočnog Sarajeva, Trebinja i Foče, a obuku će vršiti radnici instituta, čiji direktor gospodin Branislav Zeljković će nam reći više detalja. Dobrodošli u program BHT1. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Zašto nam je neophodna edukacija za vakcinaciju kad smo mi imali vakcinaciju i ranije? Šta je sada drugačije? Kada imamo ovakav slučaj kad je u pitanju pandemija, odnosno epidemija ovih razmjera, neophodno je da edukujemo dodatni zdravstveni kadar koji će biti upućen na koji način se vrši sama vakcinacija, kako teče postupak vakcinacije, praćenje samog procesa vakcinacije i naravno zdravstveno stanje osoba koji su se vakcinisali i nakon vakcinacije. Tako da u ovom trenutku, pored timova koji mi već imamo u domovima zdravlja koji rade u vakcinacijalnim centrima, jako nam je bitno da edukujemo i druge zdravstvene radnike koji također rade u domovima zdravlja, koji će prije svega biti treneri svojim kolegama, kako bi oni mogli dalje prenijeti svoje iskustva, znanje, naravno, i ono što je jako bitno, biti njima koordinator u cijelom procesu vakcinacije. I kako teče proces vakcinacije u ovom slučaju? Mi smo izuzetno zadovoljni samim odgovorom zdravstvenih radnika prije svega na sam proces vakcinacije, odnosno u proteklih sedmicu i po, odnosno 10 dana smo već vakcinisali zdravstvene radnike, skoro sve zdravstvene radnike u COVID ambulantama i naravno jako nam je značajno da je i Republika Srbija obezbedila 5000 vakcina za zdravstvene radnike u Republici Srpskoj koji se također vakcinišu na 3 lokaliteta u samoj Srbiji i na taj način omogućeno nam je da što brže i što efikasnije vakcinišemo zdravstvene radnike koji su u suštini najviše angažovani i ugroženi od samog virusa. Tako da u ovom sledećem, da tako kažemo, krugu vakcinacije imat ćemo zdravstvene radnike iz zdravstvenih ustanova nivoa bolnica, ali također zdravstvene radnike u domovima zdravlja i naravno socijalno ugrožene ustanove kao što su domovi za stara lica ali i druge ustanove socijalnog karaktera. Na koji način će se stanovništvo prijavljivati? Prijavljivat će se najvjerojatnije na 2 načina, to je putem telefona i putem aplikacije, web aplikacije, odnosno aplikacije koja će se nalaziti na internet stranici instituta, ali na Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite gdje će moći popuniti osnovne podatke, nakon toga dobiti povratnu informaciju kada je njihov termin za vakcinaciju. 5. marta biće godinu dana od kada smo registrovali zvanično prvi slučaj u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Evo kad podvučemo crtu gdje smo danas. Pa kada pogledamo godinu dana unazad, ono što možemo sa sigurnošću reći da je 5. marta godišnjica od prvog slučaja, ali također 5. marta mi završavamo jedan krug vakcinacije, odnosno druga dozu vakcine će primiti onih prvih 30 zdravstvenih radnika koji su primili 12. februara i to je neka simbolika koja nam upravo pokazuje na koji način se taj krug završava, odnosno zatvara. Sigurno da u proteklih godinu danas smo naučili mnoge stvari, kako i o samom virusu, ali također mnoge stvari su ostale i dalje nepoznate koje ćemo u narednom periodu sigurno morati da savladamo. Mnogi izazovi su bili pred nama i ono što nam je jako bitno da smo sačuvali zdravstveni sistem i kapacitete zdravstvenog sistema, da smo pružili svim građanima zdravstvenu zaštitu kojima je bilo neophodno i ono što je jako bitno da i dalje odgovaramo u borbi protiv samog virusa, odnosno ne dozvoljavamo da on prevlada. Tako da u ovom segmentu zdravstveni radnici sigurno predstavljaju heroje protekle godine i u budućnosti će sigurno imati značajno mjesto kada govorimo o samoj borbi, ali također građani Republike Srpske svi zajedno nose taj epitet pobjednika jer jednostavno pridržavanje svih epidemioloških mjera je donijelo do toga do stabilizacije epidemiološke situacije. Najveći dio građana se i dalje pridržava epidemioloških mjera. Mi apelujemo upravo na one pojedince koji nažalost ne žele ili neće da se pridržavaju samih epidemioloških mjera da moraju pristupiti tom segmentu discipline. Tako da sigurno u proteklu godinu, pored toga što je sam virus, odnosno sama pandemija obilježila prethodnu godinu, možemo reći da zajedništvo same Republike Srpske, odnosno odgovornost pojedinaca i cjelokupnog sistema je pokazao se najboljim svjetlom. Hvala što ste govorili za BHT1. Hvala vam. Gost Dnevnika 1 bio je Branislav Zeljković, direktor Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske.